Ovo niste smeli da propustite. Jelena Karleuša je prethodne noći u Eliti 9 održala spektakularan nastup za doček nove godine i još jednom pokazala zašto važi za pravu muzičku i scensku zvezdu. Takmičari nisu krili oduševljenje zbog njenog prisustva. Ona je izvodila svoje najveće hitove i bengere, zbog čega niko od publike nije ostao imun. U jednom trenutku pridružila joj se i Miljana Kulić, zapevala je sa njom pesmu Mašalah. Karleuša je napravila ogroman spektakl u Eliti, izdominirala u novogodišnjoj noći, napravila nastup za pamćenje, o kom svi bruje, a ponajviše zadrugari Elite 9. Kakvi su utisci samih učesnika Elite, saznaćemo danas u toku dana.